Poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobrodošli u još jednu emisiju, 19. po redu, Ramazanski muhabbet sa povodom. 19. emisija, ujedno i pretposljednja emisija, obzirom da ćemo se zaustaviti na broju 20, obzirom dolazimo u zadnjih 10 noći Ramazana i tada treba da se više posvetimo ibadetu, a svakako i svi oni koji nisu preslušali ova predavanja da preslušaju i 27. noći će na našoj Facebook stranici biti izvlačenje nagradne poklonu umre. S tim nijetom mi sada savjetujemo da ostavite komentar kako biste učestvovali u nagradnoj igri i selamu našeg sponzora Sultan Kovo. Profesor, assalamu alaikum, dobrodošli. Lijep selam, bolje vas našao. Evo, kako smo najavili, jel, bližimo se već toj famoznoj zadnjoj trećini Ramazana, zadnjih 10 noći i ono što bi možda i trebali sada možda progovoriti baš o toj zadnjoj trećini i kako čovjek da iskoristi najbolje vrijeme, nekako leti. Pa vidite, potpuno se slažem s vama u smislu, zaista vrijeme brzo prolazi i u tome jedan veliki ibret, jedna velika pouka, ali hvala Allahu Dželešanuhu kada se stvari mogu, ajde da kažemo, jednu ruku sustignuti ili nadoknaditi. Generalno gledajući, Allahova Dželešanu milost prema nama je velika. Zaista, mi živimo velike blagodati, velike nijamete. Pogledajte samo blagodati vremena u kojem mi živimo danas. Znači, kada pogledate sigurnost, kada pogledate tehnološka dostignuća, pogledajte sve to što nas okružuje, zaista su velike blagodati. Ali ono što ja dosta puta kroz predavanje sam spominjao i mislim da vrijedi spomina, to je činjenica da zaista Allah Dželešanu je ovaj umet, ovaj narod počastio time da imamo te neke takozvane sezone hajra. Ja ih volim nazvati sezone hajra, vremena kada mi možemo u kratkom vremenu raditi mnogo toga. Pazite, ljudi su prije živjeli dugo, dugo, dugo i lagano su sabirali ta neka dobra djela. Dok mi možemo zaista, evo zamislite primjer, radi čovjek ode u Meku, ode u Medinu. U Meki jedan namaz vrijedi 100.000 namaza obavljenih na drugom mjestu. Nešto znači zaista fascinantno, zaista postite jedan dan, dan Arefata, oprošteni grijesi prošle godine, oprošteni grijesi buduće godine. Nešto znači zaista fascinantno, fascinantno. Jedna od tih stvari jeste i to što uzviše Allah subhanahu wa ta'ala počasti ovaj ummet sa tom noći Lejletul Kader, koja se opet definitivno nalazi u zadnjoj trećini Ramazana. Pa hajde kažemo, prije nego počnemo i govoriti o vrijednosti mjeseca Ramazana, da se samo vratimo ovoj konstataciji. Svake godine nam se svima dešava, bar meni se dešava 100%, vjerujem da se i drugima dešava, svake godine sebi nekako na početku Ramazana kažemo hoću, pokušat ću, bit ću dobar, hoću jednu hatmu, dvije hatme, iću redovno na teraviju, klanjaću i tako dalje, i onda osjetimo ipak da smo mi mogli mnogo više. Mislim da je ovo sad jednostavno, možda čak i ova emisija, kao da je jedan vid popravnog. Evo, prošlo je 20 dana ili evo prolazi 20 dana, možda smo malo i zakazali, ali hajde da sad ovih 10 dana iskoristimo. Da pritisnemo. Da pritisnemo. Znate kako je kada, vjerujem, studirali ste na fakultetu, kad dođu oni period ispita. Tek tada čovjek shvati koliko ima snage. Nekada mimo toga da neko kaže, hajde cijelu noć sjedi, uči, ma nemoguće. Ali ako je sutra težak ispit, cijelu noć učite i sutra idete na ispit, vi ste veseli, drago, onda to riješite. Hoću da kažem, insan dosta puta i nije svjestan svojih potencijala, ali kada shvati o kakvoj ulozi se radi, kolika nagrada je u pitanju, o čemu se sve to radi, jednostavno da sada preispitamo sebe. Koliko smo doista ovih 20 dana izikrili i ibadetili, učili Kur'an, koliko teravija, koliko namaza, koliko sadake, koliko iftara, koliko sehura. Ako ima tu nekog prostora za popravljanje, hajmo popraviti. Ako nema, hvala Allahu Dželešanu, hajmo nastaviti. Tako da smatram da ova emisija zaista ima svoje jedno veliko mjesto, a to je da se prvenstveno svi zajedno preispitamo koliko smo bili ozbiljni, ažurni ovih 20 dana. Evo, ostala još zadnja trećina. Ova zadnja trećina definitivno je vrijednija i najvrijednija. U njoj se nalazi noć Lejletul Kader, tako da mislim da ova emisija dolazi u pravo vrijeme. Evo, spomenuli ste noć Lejletul Kader, jedna noć koja je vrijednija od 1000 mjeseci, kako kaže se u predajama. Koliko je bitno trudice tražiti tu noć? Pa vidite, u toj noći bi mogli mi, hajde kažemo, kazati mnogo toga. Ali evo nekoliko stvari koje su meni fascinantne.
prva stvar, evo sama činjenica da kažemo, Allah Dželešanu u Kur'anu kaže Lejletul kadr hajru min elfi šahr. Noć kadera je bolja od 1000 mjeseci. U vjerodostojnom hadisu Allahu poslanik se ratu selam na početku Ramazana Allah svojim ashabima kaže došao vam je plemeniti mjesec. U tom mjesecu kaže ima noć koja je bolja od 1000 mjeseci. Kome bude uskraćeno dobro te noći, bit će mu, kaže, doista mu je uskraćeno svako dobro. I zaista, zamislite sada da imate mogućnost da za 10 dana zaradite penziju, koja će se isplaćivati 83 godine. I neko propusti tu priliku. Zamislite sada, mi kažemo u Sarajevu, ljudi imamo posao, noćni čuvar, radi se od akšama do sabaha, 10 dana, zarađujete penziju 83 dana. Molim vas, 83 kako, godine. 83 godine. Kako bi vi reagirali na osobu koja bi to propustila? Baš tako Allah poslanik kaže, onom je kome bude uskraćeno dobro noći kadera, njemu uskraćeno svako dobro. Pa vratimo se, znači, činjenici da je to jedna velika noć. Allah Dželešanu kaže za nju, noć kadera je bolja od 1000 mjeseci. Ono što mene uvijek iznova fascinira za ovaj ajet jeste, nije rečeno noć kadera je kao 1000 mjeseci. Da je rečeno kao 1000 mjeseci, to je više nego fascinantno. 1000 mjeseci, 83 godine. Ibadet u jednoj noći bolji od ibadeta 83 godine koji nema te imeći. I ne samo to. To je čitav život. Čitav jedan ljudski život. Mi ako živimo 10 godina, postimo 10 Ramazana, i u svakom Ramazanu 10 noći zadnjih ibadetimo, mi imamo priliku da stignemo Nuh alejhi selam koji živio 1000 godina. 83 za 10 Ramazana, 830 godina. Pogledajte o kakvoj nagradi se radi. I ne samo to, Allah Dželešan kaže, bolja je. Koliko je bolja, samo uzvišeni Allah zna. Pa je znači ovo jedna velika sezona i doista insan koji se poigrava sa noći Lejletul Kadr. Možemo poslije to malo i detaljnije govoriti, ali imate ljudi što je lijepo. Dođu u džamiju 27. noće, znači Ramazana. To je lijepo. Ali zar imamo pravo i prostor da se poigravamo, može noć Lejletul Kadr biti u 27. noći, ali zar nam je teško 10 noći da najde? To je interesantno kod naših ljudi, nekako se zaustavljaju na 27. noći, a u stvari kad pogledamo predaje poslanika sa selem, ona može biti i u bilo kojoj noći. Doćemo mi možda do tog pitanja, ali evo sada kada je u pitanju noć Lejletul Kadr, znači ono što je nama sada bitno na početku emisije, da mi, hajde da kažemo jednu ruku, budemo svjesni i da pojasnimo našem gledateljstvu o kakvoj noći je riječ. Noć u kojoj je ibadet bolji od ibadeta 1000 mjeseci, 83 godine u kojima nema te noći. Pa možemo li sebi priuštiti toliki luksuz da 10 dana provedemo u ibadetu, 10 dana se dodatno potrudimo. Evo, znači ja sam naveo taj neki primjer koji je dunjalučkog karaktera i ne može on oslikati pravu ahiretsku stvarnost, ali evo da imamo neko da nam kaže, gospodine, 10 dana ćete raditi kao noćni čuvar, nećete spavati, trebate 10 dana da ne spavate, ko što mi 10 dana nećemo spavati u mjesecu Ramazanu i dobit ćete penziju 83 godine. Pa ja ne mislim da bi bio čovjek koji bi odbio tu ponudu. Pa zašto onda tako ne znači smo, hajde da kažemo, toliko se trudimo za dunjaluk, a toliko smo indolentni prema ahiretu. Pa je to jedna velika noć. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam čak je kazao, preporučio je, tražite noć kadera. Došlo je u vjerodostojnim hadisima, oni koji hoće da traži noć, neka je traži. Pa je preporučeno. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ulazio je u itikaf. Vjerujem da je gledateljstvo poznati ibadet itikafa, to je ibadet da čovjek uđe u džamiju i boravi određen period u džamiji. Ne izlazi iz džamije nikako osim zbog potrebe fizioloških potreba, toaleta ili nečega slično tome. Allahu poslanik kao najbolji Allahov rob ulazio bi u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana u itikaf. I on i njegove supruge da bi po cijelu noć ibadetili kako bi bili sigurni da su, hajde da kažemo, pogodili i potrefili noć Lejletul Kadr. Tako da ja evo pozivam sebe prvenstveno zaista, pokušajem sebe i svoju porodicu, svoje obaveze nekako tokom cijele godine naštimati da u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana mogu se posvetiti ibadetu. Zato i pozivam i braću i sestre, evo još imamo znači malo vremena da se organizujemo, da pokušamo svoje obaveze tako naštimati da ovih 10
zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana pokušamo biti što aktivniji, znači kad su u pitanju ibadeti. Evo, pričamo cijelo vrijeme o toj noći, malo prije sam to spomenuo, kako da tragamo za njom? Znači, tragamo tako što ćemo se posvijeti svih 10 noći. Imaju neke predaje koje govore jesu to parne, neparne noći, koje su noći prioritetnije. Pa vidite, to mi mogli, hajde da kažemo, podvesti pod neko pitanje kada je noć kadera. Možemo li, ako mi znamo kada je noć kadera, to nam je najbolje, hajmo odrediti kada je noć i to je to. Ali ako pogledamo u hadise Božijeg poslanika, generalno pravilo, evo da malo samo iziđemo, dozvolite mi, iz odgovora, nerijetko nam se dešava kroz umet, kroz istoriju su ljudi znali otići u zabludu, vjerujte, zato što su uzimali samo jedan hadis Allahovog poslanika, zanemarujući sve druge hadise izrečene o datoj temi. Hajmo uzeti sve hadise Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, koji govori o noći Lejletul Kader. Vjerodostojne, naravno. Vjerodostojne. Prvo naći ćemo da imamo hadise da Allahov poslanik kaže generalno noć Lejletul Kader tražite u zadnjoj trećini. Dobro. Ako je noć u 27. noć uvijek, zašto onda poslanik rekao tražite u zadnjoj trećini? Zar nije bilo jednostavnije samo reći Lejletul Kader je 27. noć i završena stvar? Nelogično je da nam poslanik rekne u zadnjoj trećini noći i mi svake godine 27. noć. Pa imamo, znači, predaje vjerodostojne da je Lejletul Kader u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. I imamo vjerodostojne predaje koji to malo sužavaju i kažu neparne noći zadnje trećini. 21., 23., 25., 27. i 29. I ovo je moj poziv braći i sestrama da definitivno mi se trebamo u zadnjih 10 dana maksimalno posvetiti ibadetu. Ali u neparnim noćima, ako već imamo neku obavezicu, onda treba da je naštima da nam ta obaveza bude u parnim noćima, a da više ibadetimo u neparnim noćima. E, imamo neke hadise u kojima je jasno rečeno da je poslanik alejhi salatu vesselam u datom momentu rekao ova noć je Lejletul Kader. Pa je nekada bilo 21., nekada 23., nekada 25., nekada 27., nekada 29. Dobro, na osnovu čega ćemo samo izuzeti hadis 27. noći, na osnovu druge hadise izbaciti? Pa je tačno, Allah Dželšanu najbolje zna da ljude ne treba ni odgajati u tom pravcu, niti treba zastupati mišljenje da je noć Lejletul Kader svake godine 27. noć. Kod nas je čak 27. noć zovu noć Lejletul Kader. Po meni to ne ispravo. Mi ne znamo kada je noć Lejletul Kader. To je 27. noć mjeseca Ramazana. Ljude treba odgajati u pravcu da je noć Lejletul Kader jedna od 10 noći, znači zadnje trećine mjeseca Ramazana. Ili malo približnije. Malo približnije, neparne noći zadnje trećine mjeseca Ramazana. Hadisi Božijeg poslanika se mogu razumjeti na način da noć Lejletul Kader, kao što spominje Imam Nevevi i drugi učenjaci, jedne godine je 21., jedne 25., jedne 27., jedne 29., pa su tako ashabi prenosili od Božijih poslanika, ali se vratu sam definitivno, velik broj ashaba i velik broj učenjaka je smatrao da je noć Lejletul Kader 27. noći. Ali, pazite, imate mnogo drugih argumenata koji, hajde da kažemo, obaraju to mišljenje. Vraćamo se na ovo, šta ako nije? Šta ako nije? Propuštamo. Zaista, propuštamo toliku nagradu da je rečeno, trebamo cijelu godinu ibadeti da potrefimo Lejletul Kader. Dobro. A nije to cijela godina, to je 10 dana. Je li nam, molim vas, teško 10 dana da povećamo malo intenzivno svoj ibadet i da osvojimo toliku nagradu? Vjerujte da znači, ne bi trebali da rizikujemo i ja, ovo je moj apel u ovoj emisiji našem gledateljstvu, nemojte sebi preferirati jednu noć na drugima noćom, bez obzira da li se radilo o 27. ili nekoj drugoj. Hajde da budemo toliko trezveni, toliko svjesni o kakvoj nagradi se radi 1000 mjeseci, 83 godine ibadeta, pa zar nam je teško ti 10 dana da budemo malo intenzivniji u ibadetu i da budemo onda sigurni. Insan koji zadnjih 10 dana provede u ibadetu, on za sebe sigurno može reći ja sam potrefio noć Lejletul Kader. Ne znam kada je bila, niti me interesuje. Ja sam svake noći bio u ibadetu, je poslanik koji ne govori po hiru svome rekao da je noć kadera u zadnjoj trećini. Ja sam cijelu trećinu proveo ibadet i ja sam sigurno potrefio. Da li, znači, znam koja je to noć, to mene manje, znači, interesuje. Tako da, ovo je zaista jedan moj poziv gledateljstvu da ne sužavamo taj prostor zbog veličine uloga o kojim se radi. Radi se o velikoj nagradi. Dobro, šta je to od ibadeta što je prenešeno od poslanika za selem? Šta je to najbolje raditi?
u noći kada, odnosno više ti ibadeta zasigurno. Ne treba se na jedan ograničava definitivno, ali evo, da poredamo neke prioritete, šta biste vi preferirali s odno poslaničkoj praksi? Vidite, ono je, da konstatiramo, noći, znači Ramazana, definitivno bilo koja vrsta ibadeta da se čini, inšala, u tome je hajr. Ali, gledajući opet po dokazima, možemo poredati stvari na sljedeći način. Allahu poslanik kaže u dostupnom hadisku, bilježi Buhari i Muslim, men qame lejletel qadari imanen u ihtisaba. Ko provede noć kadera u kijamu, stojeći, znači aludirajući na teraviju, na noćni namaz, na nafile. Pa je spomenuo lično jedan ibadet, ko provede noć kadera stojeći u ibadetu, u kijamu, vjerujući u Allaha, nadajući se njegovoj nagradi, Allah će mu prostiti grijehe. Pa je Allahu poslanik ovdje jasno spomenuo jedan ibadet, a to je noćni namaz. Zato znači čovjek u toj noći trebao bi što više da ibadeti. Čak evo, ja znam dosta puta, ljudi iftari i od iftara do teravije imate pa skoro sat i po vremena praznog. Kada imate tako velik ulog, to je mnogo lufta. Čak moj je savjet da toliko pokušamo iskoristiti, ajde da kažemo, noć, jer noć nastupa u islamu od akšama. Onog momenta znači nastupio je akšam, iftarili smo, sjeli smo, do odlaska na teraviju mi možemo, vjerujte, evo ako neko lijepo solid uči Kur'an, može proučiti džuz Kur'ana. Može, vjerujte, bez imalo pretjerivanja, lijepi, lagani, 8 rekiata svoje neke nafile i teravije klanjati. I nakon toga opet otići u džamiju, klanjati, pa opet možda malo u džamiji klanjati, pa noćni namaz i tako dalje. Hvala Allahu, ono što je pozitivno u našim džamijama, da se sve više i više, hajde da kažemo, oživljava praksa noćnog namaza. Pa zato kažem, čovjek u noćima ovih 10 dana, zadnje trećine mjeseca namaza, što više nafile. Čak je, hvala Allahu, olakšano čovjek, ako ne zna mnogo Kur'ana na pamet, može jedne te iste sure ponavljati. Ako neće ni to, može uzeti Kur'an i čitati iz Kur'ana i klanjati namaz. Znači čovjek kaže, ja bi klanjao mnogo, ali ne znam. Ok, evo, poslije iftara želio bi da malo klanjam na filu dok odim u džamiju. Allahu ekber, uzmemo Kur'an iz mushafa, učimo, kada završimo ono što smo htjeli, spustimo pored sebe Kur'an na stolicu ili negdje na neki, hajde da kažemo, na slonjač, odemo na ruku, na seždu, kad se vratimo, opet otvorimo Kur'an, čitamo iz Kur'ana, ostavimo i tako. Ali je pojenta što više noćni nafile, jer poslanik kaže, ko provede noć kadera u kijamu, bit ćemo obrošteni grijesi. Pa je to jedan ibadet. Drugi ibadet jeste da je mjesec Ramazana generalno mjesec učenja Kur'ana. Mi smo govorili, kada smo u prvim mislima govorili o vrijednosti Ramazana, da Allahov poslanik posebno u Ramazanu mnogo, mnogo druži se sa Kur'anom. Islamski učenjaci knjige fikha, knjige hadisa, sve su zatvarali i posvećivali su se učenju Kur'ana. Pa znači čovjek u ovih 10 noći da rasporedi svoje vrijeme, malo na file, znači na file kada kažemo dobrovoljnog namaza, 2 rekiata, 4 rekiata, 6, koliko može, nakon toga uzeti malo Kur'an učiti. A jednostavno, ljudske duše su takve, pa im malo, hajde da kažemo, i dosadi, što je prirodno. Imamo treći veoma lijepi ibadet, dova. Što više dovi, mi smo imali jedno predavanje, jednu emisiju kompletno dovi. Pa što više dovi, svi mi imamo toliko problema, svi imamo potrebu. Dolazi Aisha, Allahu poslaniku, i kaže, Allahu poslaniče, ja kada bi znala, kada je noć kadera, reci mi koju dovu da učim. Pa kaže Allahu poslanik, reci, Allahumme, inneke afuvun, tuhibbul afuve fa'fu anna, gospodaru, ti si onaj koji prašta. I ti voliš da praštaš, molim te meni oprosti. Ali ono što je nama bitno u ovom hadisu, nije poslanik Aiši rekao, ne, nemoj dobiti te noći. Ne, znači, u toj noći, to je noć dovi. Pa se vraćamo, što više na fili. Čak rekli smo iskoristiti vrijeme prije odlaska na teraviju. Klanjati teraviju, obavezno, ne da je vađib, ali ono da kažem, potrudit se, klanjati noćni namaze u džamijama, jer mi ne znamo mnogo Kur'ana. Hvala Allahu, pa imamo imame u džamijama koji će učiti, na nama je samo da pratimo i da razmišljamo o tome. Što više, znači, na file, dobrovoljnog namaza. Što više učenja Kur'ana. Evo, zašto da sebi ne kažemo, nije to, vjerujte, teško. Idem u zadnjih 10 noći Ramazana da dadim hat. Svake noći ću proučiti 3 džuza, evo nek džuz učim pola sata. 3 džuza sat i po. U noći, znači u ovih 10 noći, po sat i po ću učiti Kur'an. Po 2-3 sata ću, ako Bog da, hajde da kažemo, stajati u namazu, doviću 15 minuta, 20 minuta, pola sata,
Ostalo može se isto iskoristiti, nažalost, za postavljanje ibadet, udjeljivanje sadaki. Čovjek je krenuo na teraviju, zna da ima neki komšija koji će doći na teraviju, koji je siromašan, potreban, ima djecu koja studiraju, nemaju čime, da čovjek odvoji svake večer da dadne nešto imetka. Jer, kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima, Allahov poslanik je bio izuzetno darežljiv, ali posebno bio darežljiv u mjesecu Ramazanu. Pa po meni su ovo neka, hajde da kažemo, četiri temeljna ibadeta. Zikr svakako, zikr si istikvali. Svakako, spominjati Allaha Đelešanu u tim nekim, nazovimo i među pauzama, veličanje Allaha riječima Subhanallah, Elhamdulillah, La ilaha illa, Allahu ekber, La havle vela kuvvete illa billah, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah il azim, La ilaha illa Allah, istikvar. Izvinite, ovdje baš želio da se dotaknem te tačke, vjerujte da se to baš lijepo spomenuli. Imam osjećaj, ja možda nekad i griješim, ali evo pokušajem pratiti stanje našeg naroda. Naš narod nekako daleko je baš od tog zikra. Ljudi ne osjeti slast tog zikra i osjećaju to kao da je to neki poseben ibadet, treba nešto posebno za taj zikr. Ama zikr čak, kad čovjek nije pod abdestom, može zikr. Ali evo, u noćima, znači Ramazana smo pod abdestom, učimo Kur'an, klanjamo. Šta je problem nakon namaza da 10-15 minuta sjednemo i da veličamo Allah? Subhanallah, veličanstven neka je Allah. Elhamdulillah, hvala Allahu na svim ovim blagodatima. Allahu ekber, Allah je najveć. La havle wa la kuvvete illa billah. Nema moć, niti snage, ništa se ne može desiti bez Allaha. La ilaha illa Allah. Najbolje riječi. Je li nam problem da sjedimo 5 ili 10 minuta na tesbih, na prste? La ilaha illa. La ilaha illa, la ilaha illa, estagfirullah. Zar nemamo grijeha za koji treba da molimo Allah da nam oprosti? Zar ne trebamo naše gospodara veličati, zahvaljivati mu? Pa 10-15 minuta da provedemo zikrići. Allah Đelešanu kaže u Kur'anu, Ela bi zikri Allahi tatma innul kulub. Doista se veličanjem Allaha, zikrom, smiruju ljudska srca. Pa da čovjek iskoristi vrijeme, vjerujte, vaša konstatacija pravo na mjestu, namaz, Kur'an, zikr, dova i, hajde da kažemo, sadaka. Kada bi čovjek, inšala, rasporedio sebi u toku noći ovih 5 ibadeta, mislim da bi većina noći bila provedena u ibadetu. Pazite, tu imamo jedan iftar, tu imamo odlazak na teraviju, tu imamo sehurenje. Nisu toliko, od sada je period, hajde da kažemo, nisu to toliko duge noći, nešto. Znači, čovjek da sat i po dva klanja, da malo uči Kur'an, malo zikri, udjeli neku sadaku, malo iftari, malo sehuri, eto ga. To je to, proveo je, na njega se odnosi hadis Božijeg poslanika, onaj ko provede noć kadera u ibadetu, stojeći, klanjajući, bit ćemo oprošteni grijesi. Zasigurno, malo truda svakako u ovim kratkim noćima, a velika nagrada. Vjerujte, evo ako hoćete, ono vidjeli ste, 5 ibadeta, nekoliko sati ibadeta, da dobijemo tolike nagrade, definitivno ništa teško. Dobro, evo šta ćemo sa našim sestrama, koji su, neke su u hajzu, neke u nifasu, one kažu, pa dobro, mi ne smijemo žami, ne smijemo klanjati, prođe nas ta sezona. Noć, a to zaista nije tako stvarno u praksi. Pa, ja sam čak o tome i pisao nešto, ali to lijepo je da se sad možda iskoristi prilika. Inače, žene kada dobiju mjesečnicu u Ramazanu, osjećaju malo tegobunu, teško im što ne poste, što je u jednu ruku prihvatljivo, ali s druge strane, to je nešto što je od Allaha. Allah je žanu stvorio ženu po njenoj prirodi, takva da dobiva mjesečnicu, znači u mjesec dana, 7 dana ima krvarenje i jednostavno ne treba da tuguje zbog toga. Ali ako bi se desilo da imamo naših sestara koji su u periodu mjesečnice, a zadnja trećina mjeseca Ramazana, ili porodile su se u periodu nifasa. Šta takve žene raditi? Takve žene samo ne trebaju da namaz klanjaju. Znači ovo što smo malo prije spomenuli, mnoštvo dovi, mnoštvo zikra, pa čak i učenje Kur'ana, da ne dodirujemo Kur'an. S mobitela, s kompjutera. Da uzmemo s kompjutera, s mobitela, znači da uzmemo da čitamo Kur'an. Ja znam da je ovo možda malo i iznimno mišljenje za neke naše gledatelje, ali je inšala biznila tačno da nema nikakve smetnje. Jer žena, dosta puta ljudi miješaju čovjeka koji je u džunup stanju i ženu u hajzu. Čovjeka koji je u džunup stanju, recimo taj džunupluk, on ima mogućnost da ga otkloni. Evo, čovjek je u džunup stanju, odi da se istušira i on odmah je čist. Žena u periodu mjesečnice ne može to od sebe otklonuti. Pa je to razlika između žene u hajzu i čovjeka koji je u džunup stanju, tako da određen dio islamskih učenjaka, opet na osnovu argumenata, dopustili su da žena uči Kur'an, da ne dodiruje samo direktno mushaf.
Tako da žena znači uzme mobitel ili negdje znači na laptopu, na ekranu, otvori sebi Kur'an, sjedi, može znači žena učiti Kur'an. Može zikriti, može doviti, može udjeljivati sadaku, može spremiti sehur, može spremiti iftar. Jedino što ne može jeste namaz. Ali je šteta i smatram da je to neprocjenjiva šteta da žena bude u periodu mjesečnice i kaže evo ja ništa, prolazi mi vrijeme, ja samo onako sjedim kod kući. Znači sve ove stvari može raditi osim namaz. Pa znači žene će, ajde kažemo, period noći, zadnje trećine mjeseca Ramazana, popuniti sa drugim ibadetima, nadomjestiti to, znači samo što ne mogu raditi jeste namaz. Mogu učiti Kur'an i znam šta govorim, znači svjestan sam onoga što govorim. Ovo je jedan čak vid alternative našim sestrama. Znači islamski učenjaci, velik broj islamskih učenjaka savremenog doba dopustio je ženama u periodu mjesečnice da uče Kur'an, da ne dodiruju mushaf. Da li putem mobitela, da li putem laptopa. Ili ako je hafiza. Ili ako znaju nešto na pamet, znači da ono što znaju na pamet da sjedi i da ponavljaju džuz ame, džuz tebarek. Znači, učenje Kur'ana u tim noćima nije eksplicitno vezano da mora učiti nešto novo. Čovjek može sjediti pola sata, ponavljati pet sura. Znači, uopšte, bitno je da čovjek u ibadetu, da robuje Allahu Dželšanu, da izgovara njegove riječi, da se posvjeti zikru. Žene u hajzu, evo kada bi rekli da ispuram Kur'an, mogu da veličaju Allah Dželešanu. Vi znate koliko je hadisa izrečeno o vrijednosti zikra. Znači da žena veliča Allah Dželešanu, da izgovara razno razne zikrove, sve su to ibadeti koje žena može činiti u tim noćima. Sama preporuka poslanika sa selem, najbolja dova je Allahumma inneka afuun. Allahumma inneka afuun. Ta preporuka iši. Nije Boži poslanik rekao jesi li u hajzu ili nisi u hajzu. Znači sama činjenica žena može u toku tih noći što više da dovi. Rekli smo ono u našoj emisiji kad smo govorili o dovi, et du'a'u hu'l ibade, doista je dova ibadet. Pa provođenje vremena u dovi je ibadet, provođenje vremena u zikru, sve je tu ibadet kojeg treba naše majke i sestre koje su u tom znači stanju da iskoriste. Što je u kraju smo mislije vama, hvala na gostovanju, mi se vidimo sutra ako Bog da. Ako Bog da. Poštovani gledalci, bilo je to sve za večeras. Mi se ako Bog da vidimo sutra u posljednjoj emisiji za ovaj Ramazan. A vi ostavite nam zdravo i dobro. Ostavite svoj komentar. Selamu našeg sponzora Sultan Kovulu i vidimo se sutra ako Bog da. Selamu alaikum. Na to lajubrikati.